salatu al gaib, namaz osobi, odnosno mejtu, koji je odsutan. Ili namaz u odsutnosti. Kada je u pitanju namaz u odsutnosti, islamski učenjaci imaju tri mišljenja. Prvo je da je dozvoljeno klanjati namaz u odsutnosti. Mislim da je jasno što je namaz u odsutnosti. Znači, mejit je na jednom mjestu, u jednom podneblju preselio u jednoj zemlji, a dženaza mu se klanja na drugom mjestu. Prvo mišljenje da je dozvoljeno klanjati, to je mišljenje imama Šafije i to je jedan rivajet od imama Ahmeda. I pozivaju se na hadis kada je preselio Neđašija rahimahullahu ta'ala da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme išao na musallu i da je klanjao sa četiri tekbira. I evo kada je bilo živa muslimu sa ome sahihu. To je prvo mišljenje. Znači da je dozvoljeno klanjati dženazu u odsutnosti mejita. Drugo, da nije dozvoljeno klanjati dženazu takvoj osobi. I to je stav imama Malika i Ebu Hanife. A kažu da je hadis koji je prethodno spomenut, koji se tiče Neđašije, da je to bilo svojstveno kome? Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I treće mišljenje, da je dozvoljeno klanjati toj osobi dženazu ako joj nije dženaza obavljena u dotičnom mjestu. Znači, ako je obavljena dženaza, tada se neće ponavljati. A ako nije, u tom slučaju će se klanjati. I ovo je mišljenje odabrao šejh al-Islam ibn Tejmije, odabrao ibn Usejmin i drugi. Njihovi dokazi su da poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije nikada klanjao odsutnoj osobi dženazu osim Neđaši. Zato što je umro među mušricima koji nisu mu jel svakako klanjali dženazu, a i da jesu ne bi se računali. A i oni muslimani koji su bili sa imamom, sa Neđašijom, koji su primili islam, nisu poznavali šta? Propise dženaze. Nisu poznavali zbog daljine, zbog nepoznavanja, znači općenito propisa, oni su vjerovali, osnovu su vjerovanja imali pri sebi, ali propisi do njih nisu bili stigli. Tako da čovjek koji je umro prije objavljivanja propisa ili je umro nakon objavljivanja propisa, ali je bio spriječen da ih obavlja, bilo zbog vremenske znači nepostojanja ili vremenskog perioda za obavljanje tih propisa, kao onaj čovjek koji je došao u bitku pa je primio islam pa mu kaže poslanik, može li prvo primiti islam pa se boriti ili boriti se, kaže primi islam pa se bori, pa je poginuo, a nijednog namaza nije obavio, zato što nije mu, znači vrijeme mu nije dozvoljavalo da obavi nijedan namaz. Ili do njega nisu došli propisi. Čovjek primi islam i dođe propis, a međutim taj propis nije došao do tog čovjeka. Nije došao do njega propis određeni, nije imao puta i mogućnosti načina ga sazna, znači takav propis pada sam. Za razliku, jel, nakon potpunjenja islama, propisi su jasni i propisi su došli do svih ljudi i dužni su, znači, nakon primanja islama odmah da sprovode osnovne propise u svom životu. U svakom slučaju postoji razilaženje među islamskim učenjacima. Nema sumnje da je to poslanik sam činio i da je dozvoljeno i da nema ništa što ukazuje na posebnost, a mišljenje šeha islama ibn Tejmije je jako da se obavlja onome kome je dženaza a nije obavljena, jel? A ako mu je obavljena dženaza, nema potrebe, jer mnogi su ashabi preselili u bitkama, pa poslanik sa osam nikome nije šta obavljao dženazu odsutnosti. A nije Neđašija bio bolje od ashaba. Jel u redu? Nije bio bolje od ashaba. Pa nije poslanik sa osam njima šta obavljao dženazu odsutnosti.
Tako je, znači, na osnovu toga možemo zaključiti da je dženaza Neđašije bila sa razlogom. A to je da mu ljudi nisu klanjali šta? Dženazu.